također bi trebalo da u Srbiji da organi vlasti preduzmu konkretne mere, na primjer protiv svih tih koji su kršili slobodu izražavanja i protiv onih, na primjer, koji su hakovali sajtove. Mi smo pisali također o tome u ovogodišnjem izveštaju, naročito tokom u tom periodu oko majskih poplava. Mislim također da mora biti jasno naglašeno da je država dužna da obezbedi uslove za nesmetan rad medija, bez obzira na to ko ih ugrožava. I možda također kao odgovor na vaše pitanje to što imate sada medijsku strategiju. Ne moramo da zaboravimo da je vlada usvojila i parlament također usvojio medijsku strategiju za Srbiju. Sprovođenje ovog seta novih zakona u medijskom sektoru jeste veoma bitan element u sprovođenju također medijska strategija, ali nije to cijela priča. Medijska strategija također ima šire ciljeve što se tiče uopšte medijske scene, slobode izražavanja, zaštite novinara i tako dalje. Znači, to je veliki izazov i ne samo u Srbiji. Kao što smo već čuli danas, situaciju u nekim drugim zemljama ovog regiona također nam daje razlog za zabrinutost. I vaše pitanje je bilo, mislim, ko je odgovoran, ko je kriv, a s druge perspektive svi moraju da igraju svoju ulogu ako želimo zaista da vidimo stvarno poboljšanje te situacije.